40.000 puta 55, to je negdje 2.200.000. Ako možemo jednom skromnom finalizacijom da ta trupac, da mu napravimo vrijednost od 600 eura. Šta kaže ovaj Digitron? Digitron kaže da možemo 24 miliona da donesemo novac u opštini Rožan. Znači, više nego 10 puta. I pismen i nepismen čovjek, i čoban, i pitaće se zbog čega ovako. I ja verujem da će se neko naći. Hoće. Da će neko naći. Hoće. Da ovo je stvarno to, je stvarno to vjerujete? Ja vjerujem da će naći. Ja sam upravo slao dopise i predsjedniku vlade i ministru i predsjedniku skupštine i javno sam govorio o tome na Prirodnoj komori u dva navrata u zadnjih mjesec i pol dana. Dali su nam obećanje da će učiniti nešto po tome, odnosno da će zaustaviti izvoz trupaca. Tako se od izgubljenih stotina miliona eura, što nam odoše ovim kamionima, preračunato sa Rožajskog na crnogorski nivo, dolazi jednako računato o hiljadama izgubljenih radnih mjesta u drvoprerađivačkoj i šumarstvu. To je dokaz, kamion dođe na tovari i sad tu u građu. I taman, evo tu granica, on je, evo. Okrene. Hoće ga na granici neko zaustaviti? Na granici, ono ga ne interesuje, on njega interesuje papiri. Evo ga opet. Da, ona ima čekiće i evo ga opet kamion. Evo ga. Zamiče još jedan kamion sa Remzovim radnim mjestom utovarnim na njega. Na ovom su daske. Polufinalni ili možda tek četvrtfinalni proizvod. Preraditi drvnu sirovinu u Crnoj Gori u isto ovo vrijeme zvanična je politika vlade.